Tokom dva dana učenici muzičkih škola iz cele Srbije odmerit će snage glasovno, ali i na instrumentima. Smotra sa dugogodišnjom tradicijom po četvrti put se održava u Lazarevcu, a Vojislav Avramović, predsednik Udruženja muzičkih i baletskih pedagoga Srbije, kaže da je manifestacija, uprkos brojnim problemima, uspjela da se održi do današnjih dana. Na 28. smotri horova i 19. smotri orkestara. Po četvrti put smo ovdje u Lazarevcu. Lazarevac je pokazao kao dobar domaćin, odnosno muzička škola Marko Tajčević i moj kolega Sale, direktor muzičke škole. Ova smotra horova se održava već 28 godina. Jedna je od najstarijih manifestacija u Srbiji i na ovu manifestaciju dolaze horovi i orkestri osnovnih i osnovnih muzičkih škola Srbije. Nama je jako drago što je ova manifestacija, uprkos svim problemima koje postoje svuda oko nas, već 28 godina se održava. Značajno nam je zbog toga jer horsko pevanje i orkestarsko sviranje ne samo da razvijaju muzičke sposobnosti učenika, nego neguju i duh, zajedništvo, neguju neke druge osobine koje će deci možda u životu trebati kad jednog dana postanu pravnici, lekari, inženjeri, pa da mogu da kažu da su pevali u horu ili pevali u orkestru. Imamo preko 1100 učesnika iz cele Srbije danas i sutra. Taj broj je zaista impozantan. Nadamo se da će proteći sve u redu kao svih godina, da ćemo svi poneti lepe uspomene sa ove smotre, horova i orkestara u Lazarevcu. Dobri domaćini i ove godine bili su učenici i profesori muzičke škole Marko Tajčević. Direktor ove ustanove kaže da je jako bitno što smo i ove godine mesto okupljanja mladih i talentovanih učenika. Pa ja očekujem da Lazarevac bude mesto okupljanja mladih talenata, muzičara konkretno. Mi to već 10 godina, više od 10 godina iz ugla muzičke škole radimo, nastojimo da Lazarevac postane jedan takmičarski grad, no takmičarsko mesto, i tako da nam je ova manifestacija, republičko takmičenje horova osnovnih muzičkih i osnovnih škola, zapravo još jedan biser u našem radu dugogodišnjem. Naime, postigli smo da se u gradu Lazarevcu okupljaju mladi iz većine škola muzičkih i osnovnih. To je zapravo jedan veoma dobar moment. I ja se nadam da će ovakve manifestacije, kako i na naš grad, tako i na našu školu, ovako baciti zaista jednu lepu senku kao dobrog organizatora, zapravo i prikazat će našu školu zapravo i kao jednu ustanovu koja je zaista zapažena i sa svojim rezultatima i u svom radu na mapi Republike Srbije. Očekujem da će narednih godina sve više i više mladih dolaziti, a veoma značajan moment je to što se danas zapravo u našem gradu paralelno odvija više takmičenja. To su naši tradicionalni majski susreti mladih muzičara koji se održavaju na sljedećim lokacijama: sala osnovne škole Dule Karaklajić, Moderna galerija Lazarevac, Centar za kulturu Lazarevac, muzička škola, mala sala Suduvači, kao što vidite ovdje velika sala je republička smotra. Tako da ovo zaista može imati dalekosežni značaj za dalji naš rad i dalja naša nastojanja da taj neki kulturni život, evo konkretno iz ugla muzike, zaista i podižemo i narednim godinama podignemo na sve veći i veći nivo. Naravno da ovdje ima značajnih momenata što se tiče razvoja turizma, tako da smo mi kao muzička škola, ja kao direktor, veoma zahvalni turističkoj organizaciji grada Lazarevca na velikoj pomoći. Pre svega zahvalio bi se također i gradskoj opštini Lazarevac koja kontinuirano pomaže muzičku školu svojim nastojanjima. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu omasovljivati naše manifestacije, a ove godine je u planu i oživljavanje jedne tradicionalne smotre, a to su majski susreti. Mlađi Lazarevčani će znati o čemu se, u stvari stariji Lazarevčani će znati o čemu se radi. To je nekada bila smotra takmičarskog karaktera koja je okupljala sve mlade i koji su sa teritorije gradske opštine Lazarevac, tada opštine Lazarevac, koji su jedan puta u toku godine na jednom mestu okupljeni prikazivali svoje godišnje stvaralaštvo
iz polja muzike, znači igre, pesme, tako da evo ove godine se to oživljava. Pored republičke smotre horova i orkestara, u Lazarevcu se tokom vikenda održavaju tradicionalni majski susreti muzičara koje podržali gradska opština Lazarevac i turistička organizacija. Što se majskih susreta tiče, to je veoma značajno za grad Lazarevac, zato što mi ove godine imamo preko 900 učesnika, 40 i nešto horova, tu su folklori, zatim tu su gosti iz Litvanije, Hrvatske, Rusije i smešteni kapaciteti su gotovo popunjeni, ugostitelji su jako zadovoljni takođe i nadam se da će ova tradicionalna manifestacija opštinska, majski susreti, nastaviti da živi i u buduće, kao i što je to pre bila smotra mladih stvaralaca, kada su oni u ovom nekom idealnom periodu pre kraja škole prikazivali svoja dostignuća i uspehe, da kažem. Majski susreti ove godine okupili su veliki broj učenika iz cele Srbije, a Lazarevac je još jednom pokazao da je dobar domaćin koji neguje i podržava kulturne manifestacije.